Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Alhamdulillah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtad wa may yudlil fa ulaika hum al-khasirun wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Ovo je naše 15. predavanje i stigli smo do ajeta u kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. I oni koji vjeruju u ono što ti je objavljeno i ono što je objavljeno prije tebe i koji u ahiret vjeruju ili koji su u ahiret ubijeđeni. Ovaj ajet, kažu neki mufesiri, da je objavljen povodom Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam je poznati židovski učenjak koji je primio islam kada je došao poslanik u Medinu, kaže: a inđelefen nasu ilaih, kaže, pa su ljudi pohrlili k njemu, pa sam i ja, kaže, požurio da vidim, pa kada sam došao, dok sam ga vidio, kaže, areftu ene vočehu lejse vočeke dhav, znao sam, kaže, da to lice nije lice lažova. Znači, dok sam ga vidio, to je to. I to je bio slučaj. I to je slučaj sa čovjekom koji govori hak i istinu. To mu se vidi na licu. Pa je, kaže, prvo što je rekao, o ljudi, kaže, širite selam među vama. I hranite gladne. I klanjajte noću dok ljudi spavaju, ući ćete, kaže, u džennet. To su, kaže, bile prve riječi koje je kazao. Sallallahu alejhi ve sellem. Pa kažu neki učenjaci da je ovo povodom Abdullaha ibn Salama radijallahu ta'ala anhu. A prvi ajeti su objavljeni povodom vjernika od Arapa. Koji je ajeti? Prvi. Allazina yu'minuna bil ghaib. Wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Znači, objavljeni su povodom koga? Arapa koji su, znači, primili, koji su primili islam. A neki učenjaci kažu da su svi objavljeni ovi ajeti povodom vjernika općenito. Bima unzile ideik, koji vjeruju u ono što je objavljeno tebi. Ono što je objavljeno tebi. Misli se na Kur'an. I ono što je objavljeno prije tebe, a to su prijašnje, znači, nebeske knjige koje su objavljene. Ovo je svojstvo vjernika koji vjeruju u Kur'an i koji vjeruju u sve što je objavljeno prije toga, za razliku od sljedbenika knjige وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا bima anzal Allahu kalu nu'minu bima unzile alejna o yekfuruna bima vara'ahu o huwa l'haqq musaddika lima ma'ahu. A kad im bi rečeno vjerujte u ono što je Allah objavio, kažu vjerujemo ono što je objavljeno nam. A u stvari to je istina. Ono što je došlo nakon toga potvrđuje to što je vam objavio. Pa su, znači, vjerovali samo ono što je njima objavljeno. Zato oni kažu, jeli, ili ne vjeruju u poslanicu Muhammeda Rasulullaha sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Pa kad je objavljeno ellezine yu'minuna bil gajb, oni koji vjeruju u gajb kažu, mi vjerujemo u gajb, mi smo ti. U yuqimuna sala, i koji namaz obavljaju, kažu, mi obavljamo namaz.
وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ i koji udjeljuju iz onoga što, čime smo ih mi obskrbili, kažu, mi to činimo. I onda kada je došlo وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ i ono što obavljaju od tebi, oni su stali. Pa je taj ajet razotkrio i istirao što je njihovim srcima navidjelo. Jer oni nisu imali adla, nisu imali pravde. Oni su imali hak, ali nisu imali pravde. Pravde je bilo da povjeruju nakon toga i u poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa nije uvijek dovoljno da čovjek kaže samo hak. Hak uvijek sam po sebi nije dovoljan. Mora hak biti popraćen sa adlom, sa pravdom. Idem ja ulicom i mene sretne neko od prisutnih. Kiša pada, nebo se otvorilo. Kaže mi, salamu alaikum, kako se safite, kako zdravlje? Ja kažem, pada kiša. Jesam ne rekao hak? Jesu, hak rekao. Ali nisam rekao pravdu. Nisam postupio pravdu. Ja nisam pitan to. Nisam te, niko te nije pitao pada li kiša. To je slijep, osjeti da kiša pada. Ja sam te pitao kako si. Ili kažem ti, šta je dokaz da u džamiju treba ulaziti desnom nogom? Ti kažeš uzvišeni, Allah kaže u Kur'anu, wal asr. I tako mi vremen. Inna li insana lafi husr. Jesam li rekao hak? Hak. Ali nisam rekao pravdu. To nije pravda. Nisi to pitan. To ne može biti dokaz. Ne može biti dokaz da u namaz ulazi sa početnim tekbirom da kažeš uzvišeni Allah kaže kul huvallahu ehad. Iako je to hak, ali nije pravda. Pa oni nisu udovoljili i zato uvijek uz hak treba da ide pravda. Da hak prati pravda. Pa oni nisu povjerovali u ono što je objavljeno poslaniku sallallahu alihi wa alihi wa sallam. Pa su zbog toga negirali, odnosno pobjegli od imana i od vjerovanja. Jedan od mustešrika, od orientalista, kada je došao, htio že, živio među muslimanima, dugo prije što je primio islam. Pa jedne prilike sreo ženu, običnu muslimanu, kaže da te nešto pita. Kaže, kod vas muslimana nije dozvoljeno da se muslimanka uda za kršćanina. A kaže, muslimanu jeste dozvoljeno da oženi kršćan. Kaže, kako to? U čega to? Gdje je tu pravda? Pa mu kaže ova žena, od obični ovaj, dobro što je rešio na običnu ovaj musliman. U protivnom da je naišao na alima, utušio bi ga dokazima. Kaže, živ bio, kaže, zato što on vjeruje u njenog poslanika. Musliman vjeruje u njenog poslanika, u poslanika čije? Žene koja je kitabika. A ako se muslimanka uda za kršćanina, on ne vjeruje u njenog poslanika. Eto kaže zbog čega. Eto zbog čega ne može. Jer kod nas, muslimana, ko ne vjeruje u Isa, ale i selam, da umre na sečti, nikad iz džahnema izaći neće. Da umre na sečti. Nikad grijeha učinio nije od kako ga je majka rodila do pozne starosti, ostao na sečti. Neće u džahnem, neće osjeti mir iz džahneta, nikako. A kod njih ko vjeruje u Muhammeda, neće u dženinu. Je li to isto? Isto nikako. Pa sam dao tvome poslaniku pravo najveće koje mogu dati. Gdje je razlika između poslanika Muhammeda i sada? Nema nikakve razlike, osim u čemu? U odlici. Odlika može biti stepen gore, dole. Naš je poslanik, najbolji od svih poslanika, definitivno. Međutim, to je samo po
odlikama, ali je Isa alejhi selam jedan od pet najboljih koji su svojim stopalima dotakli zemaljsku površinu. I u pitanju dostavljanja i prenošenja, u tom pogledu nema nikakve razlike među poslanicima. Svi su dostavili objavu gospodara svoga ili ono čime su bili zaduženi. Pa je razlika. I druga stvar, žena prati muža u vjeri. Muž je taj nekakav stup u porodici koji treba biti da se za njim povode, on je jači po svojoj prirodi. Ovaj. I žena onda uz njega, i, pa će kršćanka uz muslimana primiti islam, pa će ući u džennet. Me će duplu nagradu, povjerovati u Isa alejhi selam i povjerovati u našeg poslanika Muhameda, onda, odnosno svoga poslanika koji njoj poslan. Jer su i kršćani, su ummet Muhameda, je li tako? Kršćani i židovi su ummet poslanika Muhameda, samo što su oni drugi dio ummeta, to je ummet dave, a nije ummet istiđabeta. Imam ummet istiđabeta, to su oni koji se odazvali, to ste vi. A imate ummet dave koji se pozivaju, i oni su sa te strane ummet šta? Poslanika, ummet dave. A nisu umeti se džavete, ali su nisu, kada se odazovu, ehleno sehlen, tada postoji braća muslimani. Imamo hadis od Ibu Zara radijallahu ta'ala, koga bilježi imam Ibn Hibban al-Busti u svom sahihu, u kome kaže Ibu Zara, upitao sam poslanika sa osam koliko je knjiga objavljeno. Kaže, objavljeno je 104 knjige. Jer ovdje govorimo šta? Ono što je objavljeno tebi i prije tebi. Šta je to objavljeno prije tebi? Objavljene su 104 knjige. Nešto od toga su suhofi, a nešto su knjige. Kaže, 50 suhofa je objavljeno Šisu. Šis je sin Adem. A kaže, 30 suhofa je objavljeno Ahnuhu. To je Idris alaih sallam. 10 je objavljeno Ibrahimu alaih sallam i 10 je objavljeno Musau alaih sallam. Koliko je to? 100. 50, 30, 10, 10. To je 100. I kaže, objavljen je Tevrat i Inđil i Zebur i Kur'an. I to 104 knjige. Pa je ovdje u ovome hadisu podrobno, znači, pojašnjeno, a znači, koliko je knjiga, jeli, uzvišeni Allah, tebarake, o teala, objavio. Međutim, ovaj hadis u njegovom lancu prenosilaca ima ravija koji se zove Ibrahim ibn Hisham el-Ghassani, za koga kaže Buzura Razije Buhatim Delašo. A drugi učenjaci kažu da je metruk, da su njegovi rivajeti ništavni, odbačeni. Pa je on ovaj hadis u najmanju ruku ništavan, a može biti lahko i lažan. Pa ne može poslužiti, znači, kao argument da je ovo bila podjela, znači, knjiga, odnosno suhufa koji su, jeli, objavljeni poslanicima prije nas. Dobro. Koji vjeruju ono što je objavljeno prije, vjeruju u Kur'an i vjeruju ono što je objavljeno prije Kur'ana u sve. Mi ne znamo sve što je objavljeno, niti znamo sve poslanike. A, ima poslanika o kojima nam nije uzvišeni Allah šta govorio. O minhum men lem naksusum alejk. I od njih ima oni o kojima te nismo ništa govorili. Ne zna o njima ništa ko? Poslanik. Ali si dužan da vjeruješ u sve poslanike koje je uzvišeni Allah poslao, iako, šta? Ne znao imena određeni, nikad nisi čuo, niti je iko od ljudi čuo da, znači da, jel. Kao što vjerujemo Allahova imena, koja ima lijepa imena, koja nikome nije od ljudi kazao. Niko ih ne zna. A mi vjerujemo u ta imena. I to je taj opći iman. Ima Allahovo lijepo ime koje ja ne znam, ali ja vjerujem da postoje imena. Kako nas je obavijestio poslanik, ali sallallahu alejhi ve alihi ve sellem. Pa mi vjerujemo u prijašnje, znači, knjige, u smislu da se ono od Allaha. Od Allaha uzvišenog, tebareke ve teala. I ovo je u pogledu onoga ko smatra da šerijat poslanika prije nas nije naš šerijat. Imamo poznato razilaženje kod islamskih učenjaka, je li šerijat poslanika prije nas naš šerijat ili nije naš šerijat? To je pitanje, znači, koje se tiče islamske jurisprudencije, o tome su pričali, znači, i govorili islamski učenjaci u svojim dijelima, pa su se razišli.
A ispravno je kazati da imamo, kada je u pitanju šerijat poslanika prije nas, da imamo pitanja koja je naš šerijat potvrdio. I to su, to je naš šerijat bez razilaženja među nama. Imamo pitanja koja je naš šerijat negirao, da je to bilo i da je šta? Dokinuto. I to nije naš šerijat bez razilaženja. Ali problem je u onoj trećoj skupini. A to je pitanja koja su spomenuta i potvrđena da su šta? Od priješnjih naroda. Ovo je riječ potvrđena jako bitno. Jer ako ti dođe u daif hadisu da je nešto bilo šerijat Benu Israila, to ne vrijedi. Mora biti potvrđeno. Znači potvrđeno je ili Kur'anom ili čime. Vjerodostojnim sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Potvrđeno da je njihov šerijat, a naš šerijat to prešutao. Ništa nema. Niti je potvrdio, niti je šta? Negirao. Tu se vodi spor, je li to naš šerijat ili nešto. Znači u tom slučaju se vodi razilaženje među ulemom i većina islamskih pravnika kaže da je to naš šerijat. Da je to u tom slučaju, ako je bio šerijat i naš šerijat nije potvrdio, negirao, a potvrđeno da su oni radili po tome i nemamo mi dokaz u našem šerijatu da je to dokinuto, to je kod većine islamskih učenjaka šta? Naš šerijat. I to je šerijat kablena. Šerijat poslanika prije nas, znači, na osnovu njega, za njega se tiču određena pitanja, znači u šerijatu. Ili neki učenjaci kažu da vjerujemo u ono što nije dokinuto. Da vjerujemo u ono što nije dokinuto. Međutim, mi smo dužni da vjerujemo u ono što je dokinuto, da je šta od uzvišenog Allaha. Pa je čovjek dužan, to je, ovo vjerovanje ovdje liči nam na jedno drugo pitanje koje stiče nas u našem šerijatu, to je kako raditi po dokinutom hadisu. Imamo hadis, i on je dokinut. Može li se raditi po dokinutim hadisima? Ne može. On je dokinut, on je stavljen van snage. To je bilo jedno vrijeme, u prvo vrijeme Islama, ili nakon toga nije bitno, i on je stavljen van čega? Snage. Kako da ja radim po dokinutom, po derogiranom hadisu? Rad po derogiranom hadisu je da ostaviš rad po njemu. To je rad. Tako si dao derogiranom hadisu njegovo šta? Jer uzvišeni Allah traži od tebe šta? Da ne radiš po njemu. I moj rad po derogiranom hadisu je da ne radim po njemu. Jel li? Tako isto i ovdje. Znači, mi vjerujemo, znači, vjerujemo da je objavljeno poslanicima šerijati koji su bili, pa i ako mi ne znali šta je u tim šerijatima, mi smo dužni da vjerujemo, znači, da je to objavljeno poslanicima prije nas. Ali je veliki dio tih, jeli, veliki dio, znači, toga što je objavljeno je iskrivljeno, jer su to ljudi svojim rukama mijenjali. Obil ahireti hum yuqinu. I oni koji su u ahiret ubjeđeni, koji čvrsto vjeruju u ahiret, imaju jeqin, kada je u pitanju šta? Ahiret. I pogledajte, ovdje nije rečeno i oni vjeruju u sudnji dan. Nego se kaže, vjeruju u ahiret. Svako slovo, svaka riječ u Kur'anu je ciljano došla tako tu, na tom mjestu. Dok bi riječ stavio umjesto riječi, pa dobro, kakve veze ima, da kažemo, el ahire i jeumul ahir, isto. Ne, jeumul ahir, to je vjerovanje vezano zašto? Za tvoje srce. Da vjeruješ, znači da ima sudnji dan, gdje će biti, da tako, ljudi proživljenje, polaganje računa, ispit. A kad se kaže u ahiret vjeruju, time se želi kazati da se ljudi pripremaju za njega. Ja vjerujem u taj ahiret, ali znam da se neću spasiti na ahiretu pukim vjerovanjem i nekakvim velikim srcem, nego da mora biti rad, mora biti djelo. Pa je ovdje došlo, obil ahireti hum, oni. Moglo je ovdje se kazati obil ahireti yuqinu, i u ahiret vjeruju. Ispravno s arapskog strane jezika nema, ne kaže i u ahiret oni vjeruju. Pa ovo riječ oni, njome se želi šta? Ukazati na odliku ovih ljudi. Oni.
kao kada se kaže ulaike humul muflihun, i to su oni koji su uspjeli. Moglo se reći ulaike muflihun, i to su oni, to su i ti su uspjeli, nego se kaže ulaike hum, znači kao odlika njima, šta, zbog toga što čine, a ovdje u ovom slučaju znači što rade dobra djela i što vjeruju. Pa čovjek, znači, kada vjeruje u ahiret, on se priprema za taj ahiret i nastoji, znači, da se sačuva, jeli, vatre džehennemske, i mora biti čvrsto vjerovan. Zato se kaže, obil ahireti hum yuqinun, imaju yaqin, znači čvrsto ubjeđenje. Ne vrijedi to da ti kažeš, Allah, ja kad pomislim, i kad vidim kuranske ajete, stvarno, ahiret, to postoji. Iako uvijek postoji ono rezervno, je li to baš tako ili nije tako. Iako u osnovi vjerujem, to ne vrijedi. To vjerovanje je za džehennem. To vjeruješ u sudnji dan, ne vjeruješ, ali kaže, jeste, vjerujem, Boga mi vjerujem. A nije se niko tada vratio. I to vjeruje insan, ali dala bude na pomoći. Nema to vjerovanja ništa. To ako ne vjeruješ čvrsto srcem i nisi ubijeđen, kao što znaš da si ti mujo sin Muhammedov, i čvršći od toga, ne vredi to ubjeđenje, to nije ubjeđenje. Tak nije može biti pri djelima. I da čovjek očekuje Allah da mu oprosti. U djelima je drugo. Klanja namaz, pa odluta malo od namaza, pa se ponovo vrati. To je drugo. Ali u ovom je vjerovanje temeljno, to je znači, to je neprihvatljivo. Ulaike ala hudem ir rabbihim, o ulaike humul muflihun. To su oni koji su na uputi od gospodara svoga i oni su ti koji su uspjeli. I oni su na uputi od gospodara svoga. Koji? Koji oni? Ovi koji vjeruju. I u Kur'an i u prijašnje knjige i rade dobra djela. Oni su na uputi od gospodara svoga i oni su ti koji su uspjeli. Ovdje se kaže ulaike ala hudem min rabbihim, i oni su na uputi od gospodara svoga. U ovome ajetu je odgovor kaderijama koji kažu da čovjek sam stvara svoj iman. Allah nema s otim ništa. Ovdje se kaže u ajetu ulaike hum, ulaike ala hudem min rabbihim, a nije rečeno min enfusihim, oni su na uputi od gospodara svoga, a nije rečeno na uputi od sebe sami. Pa ne postoji jedan bidat, jedno nakaradno ubjeđenje, a da mu se ne može odgovoriti Kur'anom ili Sunnetom. Nema potrebe logički ništa da mu dokazuješ. Logika u akidi ne vrijedi. Pa na kraju krajeva ni. Logika vrijedi kao u šarijetu globalno. Da, jer je sam šarijet došao kao logika. Ali logikom da dokazuješ i logiku koristiš samo mimo argumenta, argumente ostaviš po strani, logika mogu biti sporedni argumenti. Osnovni argumenti su znači ono što je uzvišeni Allah rekao i što je došlo u sunnetu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa je uputa od uzvišenog Allaha. I na uputi je onaj koga uzvišeni Allah uputi. A u zabludi ostaje onaj koga uzvišeni Allah u zabludi ostaje. Vjernici kažu, kako kaže uzvišeni Allah u Kur'anu, Elhamdulillahilladhi hedana lihada, vama kunna li nehtedije leula en hedana Allah, lekad džajet rusulu rabbina bil haq, onudu en tilkumun džennetu uriznomuha bima kuntum tamelu. Kažu, hvala Allahu koji nas je uputio na ovo na čemu smo, a mi ne bismo bili na uputi da nas on nije uputio. Pa uzvišeni Allah to spomnio u Kur'anu, kako vjernici govore, šta su njihove riječi. Poslanici su došli sa istinom. I bit će dozvano, uđite u džennet koji ste zaslužili vašim djelima.
naslijedili ste džennet zbog onoga što ste činili. Naravno, čovjek ulazi u džennet Allahom milošću. Ali su ta djela dobra povod da se uzvišeni Allah, te barak je o teala, smiluje. O ulaike humul muflihun. I to su oni koji su uspjeli. Uspjeh jeste da se čovjek sačuva nečega čega se pribojava. I da dobije s druge strane nešto što priželjkuje. I to je značenje ajeta u kome uzvišeni Allah kaže فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازْ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَمَا مَتَاعُ الْغُرُورِ. A onaj ko bude sačuvan vatre i uđe u džennet, on je uspio. To je to. Sačuvan vatre, onoga čega se boji, ušao u džennet, dobio ono što je želio, فَقَدْ فَازْ, on je uspio. To su الْفَائِزُونَ الْمُفْلِحُونَ, oni koji su, znači, oni koji su uspjeli. Potom kaže uzvišeni Allah: Inna alladhina kafaru sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. I oni koji ne vjeruju, svejedno je opominjao ti njih ili ne opominjao, oni neće vjerovati. Opominjao ti njih ili ne opominjao, oni neće vjerovati. Ovaj ajet, on je protumačen od strane jednog učenjaka na jako čudan način. A to je Muhyiddin ibn Arabi. Tumačenje je čudno, ali kada se zna od koga je došlo, onda prestaje biti čudno. On kaže ovako. U ajetu se kaže inna alladhina kafaru sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. I svejedno je opominjao ti one koji ne vjeruju ili ih ne opominjao, oni neće vjerovati. Kaže ovaj ajet je objavljen povodom vjernika. Nije povodom nevjernika. Objavljen povodom vjernika. Dobro, kako? Inna alladhina kafaru, kažu oni koji su kufur počinili. Kaže, nije tako. Inna lezine kefaru, na kefaru se ovdje misli kufur u jezičkom smislu, što znači prikrivanje. Doćemo do toga šta znači kufur. Pa kaže, oni koji su prikrili svoj iman, svejedno je opominjao ti njih ili ne opominjao, kaže, on nema je potrebe za tvojom opomenom. Oni su direktno vezani sa svojim gospodarom. Oni tebi neće vjerovati. Nema je potrebe za tobom. Jer ima nešto što je direktno. Kaže, vi uzimate živi od mrtvog, a mi uzimamo živi od živog, direktno. Žalosno što su poslanici dolazili i mučili se kada ljudi mogu direktno ostaviti vezu. Kaže Ibn Hajar al-Asqalani u prvom tomu svoga djela Fethul Bari, ko kaže da uzima znanje od živog, direktno on uzima znanje, i ne treba poslanika, kaže, to je kufur po svim milletima. I samo po islamu. To je kufur i kod židova, i kod kršćana, i kod drugih. Budistu da upitaš, neće to prije. Uzvišen je Allah poslao poslanike da nas pouči vjeri. I ti kažeš, ne trebamo mi poslanika, mi imamo direktnu konekciju i mi uzimamo direktno znanje. Kaže, oni tebi neće vjerovati. Nemaju potrebe za tobom, Muhammede, nikakve. To je posebna jedna skupina. Dobro, nakon toga kaže, hatem Allahu ala kulubihim, Allah je njihova srca zapečatio, ala sam'ihim, i njihov sluh zapečatio. I kaže, ala absarihim gishawa, walahum azabun azim, i Allah je njihova srca zapečatio, i njihov sluh. I na njihovim očima je koprena i njima pripada bolna patnja. Šta ćeš sad? Zato te vsi. Kaže ovdje, hatem Allahu ala kulubihim, Allah je njihova srca zapečatio, kaže, pa u njihovom srcu nema niko nego Allah.
I njihove uši zapečatio, pa ne čuju nego njega. Ni poslanici, ni dom, nikom. Oni samo Allaha čuju. I na njihovim očima je koprana, pa kaže, ne vide nego samo gospodara. Oni žive radi gospodara. Dobro, a što ćemo na kraju? Njima pripada bolna patnja. Kaže, ne kontakte. Značenje riječi ovdje azab, azabun azim, azab je ovdje od riječi azube, što je nešto slatko. I njima pripada nešto veliko, slatko, dobro. Azabun azim, kažeš, ovaj, sijaču i prodavač krompira i paradajza na pijaci, šta je to azab? Svako zna šta je azab. I azab pozna. I pretočiti ajet koji je objavljen po konsensusu mufesira, povodom nevjernika, i spustiti ga na vjernike, to nema sa Allahom vjerom nikakve veze. To je nekakav novi din. To samo može biti novi din. Ništa. I ovo spominje Mula Ali al-Qari, poznati anefijski učenjak koji umru u 12. hidžreskom stoljeću u svome djelu, Ar-Raddu ala al-Qa'ilina bi wahdati al-wujud. Kada je odgovarao, jeli, onima koji zastupaju, jeli, panteizam, ili wahdati al-wujud, sjedinjavanje gospodara sa stvorenjima, spomenuo se ovo i spomenuo ovo drugi islamski učenjaci, kao riječi, jeli, Ibnul Arabija, da nas Allah tabarak ta'ala sačuva zablude, a nije ovo jedino što je kazao, ima on i gori izraza, ima gori izjava nego. On kaže, sve što mi govorimo, misle na sebe, kaže, to je teuhid. A ono što je u Kur'anu, to je širk. I druge izjave koje je govorio, da Allah bude na pomoći. I onda akademici požure i prevode njegova knjiga na naš, prevode njegove knjige na naš jezik. Se li otvorio knjigu Ehlu Sunneta vol Džemata i jednu koja govori o biografiji islamskih učenjaka i vidio šta su najveći velikani umeta kazali o tom čovjeku. Jesi li kad to uradio? Nisi ni prošao pored takvih. Da si prošao pored knjige koja govori o tom, je namirisao bi nešto. Pa ne mora znaš da je svako ko ima znanja, da je na haku i na istinu. Jer živi bio, ti nisi mjerilo istina, istina i haka. Nego se ti mjeriš prema istinu. Amr ibn Ubejd al-Basri, koji je bio glava Mu'tezila, bio učen. Međutim, koristilo. Kaže, ako je tebet jeda, ebi lehebin vo teb, ako je to ajet u Kur'anu, kaže, Allah nije uspostavio dokaz protiv čovječanstva. Jer je nekim ljudima određeno da budu šta? Prokleti, da budu džehennemije. To musliman govori. Tako musliman govori. Učen. A taj Ibn Vasil al-Basri, koji je bio učenik Hasan al-Basri, sjedio u njegovim halkama, pa, otišao iz halki. Vidio on da on ne trebao više Hasana. Hoće on da bude i on da bude Hasan. Bude Hasan II. Hasan. Pa je okupio sebi tako jednu ekipu i poučavao, pa je ode u zabludu. Pa je on izmislio el menziletu bejn el menziletejni. Jedna deređa između dvije deređe za čovjeka. Niti je vjernik, niti je nevjernik na zemlji. Nakaradna objeđenja koje niko nikada ode u sunneta kazao nije. Kod nas ima vjernik, ima nevjernik. Nema ništa između. Kod njega ima nešto između, ne znam. U ahiretu je u džehennemu, ali ovdje je pliva, okačena. Ne koristim ništa to što je. A bio riječit. Ali imao govornu manu. Nije mogao izgovoriti slovo R nikako. Slovo Ra nije mogao izgovoriti. Nikako. Ali je bio vješt. Pa kada dođe do riječi gdje ima slovo R, izbjegne, nađe zamjenu. Bur. U arapskom je pšenica. On kaže kamh. I kamh je pšenica. A matar, kiša, on kaže gajf, nema matar. Hafr, udubina nekakva, iskopina, on kaže nepš, nema ra. Pobjegne jednostavno, znači tamo gdje ima slovo R, šta? Pobjegne od njega. I mogao je držati hutbu
ljudima da nikako ne izgovori slovo ra. Održi hutbu, nikako slovo ra ne izgovori. Toliko je bio riječit. Hajmo mi da pričamo na našem jeziku, da ne izgovorim slovo ra. Evo mi tefsir, timo, kur. Dobro, nećemo tefsir. Komentarišemo. Pričamo o Kur'anu. Pričamo. Kako da pobjegneš od slova R? Dvije, tri riječi. Ne možeš rečenice sastaviti da je korisna, da nemaš u njemu slovo R u arapskom jeziku. Ima možda neki slova koji se manje koriste, kao slovo V. Manje se koriste u arapskom jeziku. Ali ova se slova koriste više. I on je mogao hutbu održati da nikako ne koriste slova R. Koristimo? Ba, nije mu koristimo. Pa ne bilo kome drugom. Zato kako čovjek se odmori kada ide po Allahovoj knjizi i onome što je selef prve generacije što su govorile i islamski učenjaci nakon njih koji su naslijedili taj put, ne bolite glavu. Ideš mirno, ubijeđen, nemaš nikakvi nedoumica, nemaš sumnji nikakvi. Čovjek je došao imamu Maliku, kaže, hajde, kaže, da raspravljamo malo, da vidimo, da provjerim. Kaže, ja nemam sumnji u moje vjeri nikakve. Ti, kaže, idi raspravljaj s onim sumnja koji ti. Nađi se vjerana koji ti liči i raspravljajte. Ja u mojoj vjeri nemam sumnji i rasprave mi ne trebaju nikad. Jer je sve jasno ko dan. Allah nije objavio vjeru koja je nejasna, pa trebaju ljudi sjeti pa slomiti mozgove da skontaju šta je to. Inel lezine kefaru se vauna alejim enzer. Kao? Za vjernike? Allah, robe, to se na tebe odnosi, kakvog nevjernika? Prošle ashabi, poslanik sa osam, ashabi, tabini, odabrane generacije, prošle treće, četvrto, peto, šest, da bi šesto iđarskog stranicu došlo, da dođe Ibn Arabi da kaže, ljudi, kontate lišite. 600-700 godina niko nije razumio značenje Kur'ana i ajeta i onda dođe, jel tako, čovjek je tumači to na način, volaj da se ga protumačio na najljepši način i da ima svoje mjesto, a niko te prije toga o selefa pretekao nije, kažemo, imaš tri upitnika iz čela, iz leđa i sa sviju strana na taj tefsir. Nemoguće je da ti budeš, da bolje shvatiš i da razumiješ značenje određenog ajeta, od naših prvaka. Dobro. Šta smo kazali? Innal ladina kafaru sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tunziru la yu'minun. Svejedno je opominjao ih i ne opominjao, oni neće šta. Koji? Oni koji su nevjernici. Uzvišeni Allah je spomenuo vjernike i njihovo stanje, šta čine i šta rade. I gdje im je završetak? Gdje im je završetak? Da su šta? Da su uspjeli, bravo. Su uspjeli. Znači, džennet. Pa potom spominje nevjernike i njihov hal i njihovo stanje. Ko su i šta su? I ovdje je spomenuo, ovdje se spominje nevjerstvo, kaže autor, koje je suprotno vjerovanju. Kaže autor da je ovdje nevjerstvo koje je suprotno vjerovanju. Što to autor kaže? Pa ima niko da ne zna da je nevjerstvo suprotno vjerovanju. Ne, on ti hoće kazati da se ovdje cilja nevjerstvo u terminološkom, a ne u jezičkom značenju. Jer u jezičkom značenju kefara znači gata, pokriti nešto. Kefara znači da se nešto pokrije, to je jezičko značenje. Pa je kafir nazvan kafirom zato što svojim nevjerstvom pokriva šta? Vjerovanje. Batilom pokriva istinu. Zato je nazvan nevjernikom. Znači, to je, jer uvijek ima između terminološkog i jezičkog, lingvističkog značenja ima šta? Mora biti veza. Jer ne može biti tako da je postavljen jedan termin za određenu stvar, nikakve veze nema između jezičkog i terminološkog značenja, to bi bilo više nego rijetko. Uvijek nekakva veza postoji, bila ona više ili manje bliska, ali veza, znači, među njima mora šta? Mora postojati. Pa ovdje kaže, ovo je kufr koji je ovdje spomenut, je kaže suprotan imanu. Jer kufr može biti, može se upotrijebiti ponekad kufr da se ne cilja sa njim nešto što je suprotno imanu. Zar nije poslanik Islama, sallallahu alaihi sallam, jedne prilike rekao ljudima ili ženama rekao, kaže, dajte sedaku, ja sam vidio, kaže, da ste najmnogobrojnije u džehennemu. Pa je upitan zašto? Pa kaže, bi kufri hinne, kaže, zbog njihovog kufra.
Pa su ashabi, kazali Allahu poslaniče, e je kfurne billahi ta'ala, zar kufr čine u Allaha? Kaže, ne. Kaže, je kfurne la ašire, voli ihsan. Kaže, kufr čine u dobročinstvo koje im se čini. I da neko od njih čini iz cijelog života dobro, jedan put uradiš loše, kaže šta? Kaže ono što svaki dan čujete. Šta kaže? Nisam nikad dobra vidjela. To je priroda žene, zbog emocija, dok je dobro, dobro je. Ali samo jedan put ti ofulaj i ti si nakon toga, jel tako, takav. Treba dugo da se popraviš. Kaže, ali, kaže, zbog kufra. Zbog kakvog kufra? Ashabi su odmah shvatili da tu ima šta? Nešto što treba dodatno pojasniti. Kaže, kufru Allaha čine, ne kaže nego kufre, znači svojim muževima ne zavale. Svojim muževima ne zavale. Pa je ovdje, znači, spomenuto, kufr koji je spomenuto, koji je šta? Jezičko, koji je jedno od značenja kufra, jeste nezahvalnost. Innal insane lekefur, čovjek je nezahvalan. Nezahvalan gospodaru, tebarek i tebarek. Kaže pjesnik jedan, fi lejletin keferan nuđume kama muha. Kaže, u noći oblaci čine kufr u zvijezde. Prikriju. Oblaci prekriju zvijezde. Ti kad gledaš od ozdo, tako, ti ne vidiš zvijezde zbog oblaka. Pa je to taj kufr, znači nije kufr terminološki, nego je kufr, znači, jedno značenja je jezičkog, znači, pokrivanje. Pokrivanje. I zato je kafir nazvan kafirom, kao što spomenuli, i nazvano je more kufrom. Zato što šta? Prekriva. I rijeka duboka je nazvana istim nazivom, znači, kafirom nazvana. I uzvišeni Allah kaže, kemeseli gajsin a'đebel kufara nebatuhu, kao primjer kiše koja zadivi sijača. Znači, rastinje koje izlazi, zadivi sijača koga je posijao. Nije kjafira. Kako se prevodi? Ne, nego misli se, znači, na nevjernika. I to je stav većine, znači, islamskih učenjaka, tumačenje, znači, se ne visi na nevjernika, nego se misli na koga? Na zemljoradnika, poljoprivrednika, koji je stavio tu, da tako, zrno u zemlju, prekrio ga i nakon toga kada izraste, onda ga zadivi ovaj, jeli taj, ti lijepi, jeli, plodor. A kufr se dijeli na veći i na manji kufr. A, je tako, veći i manji kufr. Veliki kufr, on izvodi čovjeka van okvira čega? Islam. Dok manji kufr, čovjek, znači, manji kufr, biva od velikih grijeha, i on je čak veći od velikog grijeha, ali ulazi u krug velikih grijeha, kao što i širk ulazi u velike grijehe, ali je šta? Izvodi čovjeka van okvira vjeru. I napraviti nekakav kalup na osnovu koga se sudi veći i manji kufur, šta je veći i manji kufur na osnovu argumenta, je teško. Teško. Neki su učenjaci pokušali da naprave jedan pravilnik kako da znaš da li je nešto što je spomenuto u određenom tekstu šerijatskom veliki ili manji kufur. Pa kažu, ako dođe sa određenim članom el kufur, onda je šta? Veliki. A ako dođe bez određenog člana, onda je manji. To je pravilo kome je pribjegao šehr Islam Ibn Tejmije, rahimahullahu teala. Međutim, je li to pravilo generalno vredi li za uvijek, je problematično. I tom mišljenju šehr Islam Ibn Tejmije, rahimahullahu teala, tog velikana, kakvog Islam gotovo da ne poznaje poput njega, ne ide u prilog hadis koga bilježi imam Ibn Hibban i bilježi imam Hakim, u kome stoji da je poslanik sa rekao isnani minel kufri billah, dvije stvari su od kufra u Allaha, minel el kufri, znači trebalo biti od onoga što šta čovjeka izvodi iz ili, pa je spomenuto od toga el panu filansav, vrijeđanje porijekla čovjeku, je to kufr, izvodi čovjeka van vjere, pa taj hadis ne ide u prilog šta ovome pravilno. U protivnom, u mnogo slučajeva vrijedi to pravilo. Ali je problem ako se nađu nekakve iznimke, e onda to pravilo postaje šta? Upitno. To pravilo znači postaje upitno i
ovaj njegova njegovo generaliziranje, znači na sve šerijatske tekstove bi bilo znači sporno. Sawa'un alejhim, svejedno je opominjao ti njih ili ne opominjao. Enzertahum. Inzar u arapskom jeziku uglavnom biva kada se čovjeku nečim prijeti i kada biva zastrašivan. Opomena uz zastrašivanje. Jer tebe neko može opomenuti bez zastrašivanja. Neko te može opomenuti i da te šta? Zastraši. Pa je razlika, znači. I to su metode kuranske, znači, u prenošenju ljudima i u njihovoj opomeni. Nekad zahtjeva, ali stanje zahtjeva da čovjek bude preplašen. A nekad da se, znači, upozori šta na lijep način. I sve je to, znači, došlo shodno, znači, kontekstu, jel, u kome je spomenuto. Sedno je opominjao ti ili ne opominjao. Ljudi se ne odazivaju zbog jednog od tri razloga. Prvo, ili ne vjeruje onome ko govori. Tebi došao čovjek i poziva te u nešto. I ti mu ne vjeruješ. Znaš da je čovjek tako neprovjeren ili je lažov i tako dalje. Ne vjeruješ mu. I ne možeš mu se odazvati. Jer to bi bila prava naivnost. Drugo, da te to čemu te poziva ne zanima. To što ti govori ne zanima. To je kod tebe ravno nuli na kvadrat. Uđe nama čovjek ovdje sada uleti i kaže, braćo, Allahu ekber. Evo, kaže, malo prije, kaže, umro vođa predstavi jedne političke partije u Japanu. Mi sjedimo. Vijest došla i prošla. Međutim, da je taj isti ušao i kada je rekao ovdje, ušao nama i rekao, kaže, jedan predstavnik stranke ovdje u Bosni i Hercegovini umro, je li tako? Mi bi se svi zabrinuli. To bi nas pogodilo žestoko, jer je ta vijest za nas, je li tako, bitna? Jer ti ljudi rade, oni danonoćno, je li tako, razmišljaju kako da ovom narodu pomognu. I zato vidite, iz dana u dan da se situacija u Bosni šta? Mijenja. Mijenja se. Kuda se mijenja? Alaberke. Koliko će ljudi u džehennem, neće mu koristiti njegov namaz i neće mu koristiti, vallahi, dok je onaj gore dedo gladan i onaj ratni vojni invalid tamo koji je svoje zdravlje i život ostavio, svake godine mu režeš, uvijek mu nema više šta rezati. A ti sjediš i nekakav bili hljeb tražiš i tebi ne treba ni hljeb od 15 dana. Tebi treba Omerov štap da te prevaspita i da te odgoji i da te nauči kako da radiš za korist društva. Ti si postavljen da budeš sluga. Danas mnogi ljudi koji su na pozicijama, on misli da je to dobio što je on nešto dobar i što on nešto zaslužuje, ama ništa ti ne zaslužuješ, Bogu. Niko ti posvjedočiti neće da si dobar. Idi napravi ovdje, posvjedočiti onaj kome si dao radno mjesto. Ti si postavljen da pomogneš. Milicija na putu, policija današnja, Titina je bila milicija, je postavljena da koristi ljudi. Ti si postavljen da budeš koristi građani. Kad čovjek dođe stranim tablama, ne kaže, gospodine, učite, dođite vamo, ovdje izađite, ovo jedno smjelovce, ne možete ući ovdje. Neko pogriješi da ga popraviš, da budeš tu korista. A ne samo da me vrivaš, kako ćeš me kazniti. Izmišljaš puteve i načine i metode da me kazniš. Ja hoću od tebe da mi pomogneš na putu živ bilo. Ja se ne mogu uvijek snaći kako ti misliš. Nisam, idem, prljava mi tabla, zaustaviš me, kažeš, gospodine, imate ovdje proncu, idem operiti tablu, prljava mi je, vjerojatno niste vidjeli. A ne, zavio se, gospodine, to mi je 50 maraka. Ja moram, zato što se djeca došla na parkiralištu, igrala se, premazala mi tablu, blatom ili nečim, zamazali, ja moram doći nakon toga, bi zaustavim plat kaznu. Ili mi ne radi mi pozicija, ja mogu uvijek gledati kad prije što krenem, 10 puta stanem u gradu i 10 puta izlazim i ulazim i uvijek moram preći prilaz sve 4 pozicije. Rade da se čovjek ne platio kaznu. Pa ti si postanem živ bio prvo da ljudima pomogneš, pa nakon toga kada vidiš da neko zaslužuje kaznu, onda bude sankcionisan. Nije ni to problematično. Ne može niko biti kauboj na ulici. Ni bilo gdje. Ali mora biti red.
Nećeš mi skakati iz kukuruza na ulicu i kažnjavati me i čitati mi članove tamo nekakve kao da sam, ne znam više šta sam uradio. To se nije gore čitalo u zločinačkim ovim organizacijama koje su ubile desetine ljudi. To ne čitate ni onima koji su u Srebrenici, u Hagu, koji su kažnjavani na takav način. Drugi razlog zašto ljudi ne slušaju, šta? Što ga haber ne zanima. To što se kazao, to me zanima. Sjedi čovjek, efendija priča. Kakav on je efendija? Izvod njega efendije su gore i planine. On je tu samo fizički figura. Nikad se to je odazvate. Nikad taj korist neće imati od toga što šta? Što mu neko priča. I to se često dešava u razgovoru između dvojice ljudi kada reći ono rastavljaju. Ovaj mu govori kada je slučajan, Allah te poživi. I govori. Dok ovaj priča, ovaj ga drugi i druga strana ne sluša, nego razmišlja kako će mu šta. To što odgovorite. Uopće ne sluša što ovaj hoće kazati. Sačekaj živio. Unesi se u njegovu priču i vidi šta su njegovi argumenti, zašto on tako postupio. Pa će mu odgovoriti, subhanallah, da sam bio na tvom mjestu. Možda bi ja tako uradio. Možda imaš i pravo. Možda nisi imao dovoljno vremena da razmisliš, da reaguješ. A možda bi ja i gore učinio što si ti učinio. Ne, nego ja razmišljam kako ćete šta odgovoriti. Nećeš ti se tako odazvati nikada drugoj strani. I treće, njega zanima to što priča ovaj. Ali on ima nešto što je kod njega preče. Jer to je za mene bitno, ali je meni nešto bitnije zaokupiralo moj um. Ti je klanjao podne namaz u džami, izišao napolje, nema papuča, nema cipela. Okrećeš se u krug, Allahu dragi, kući sad šta ću? Kad nazva žena na telefon, kaže, evo, malo prije, kaže, javili da ti je babo preselio u bolnici. Zanima njega sada haber cipela? To je više bilo i prošlo. To je zaboravljeno. Došlo je nešto što je zaokupilo šta njegov razum. Bitnije za njega i više ne misli na to. E tako i čovjek. Sjedi, mene je bitno, ja volim efendiju slušati, stvarno naš efendija je dobar. Ali ja kad dođem na džumu, ja sam čovjek biznismen, ja imam svoje obaveze, problema, imam ja i on je uvijek nečim drugim šta. Nećeš ti se nikada efendiji tako da zvati. Ti njemu moraš dati uho i srce. Uho i srce. Kad daš čovjeku koji ti govori uho i srce, tada ćeš od njega prihvatiti. Ako mu daš samo uho, to je mehanički. Srce mu ne može samo srcem slušati. Srcem čuješ, a ušima slušaš. Pa mu moraš dati oba dvoje. Pa se ljudi zbog toga ne odazivaju, pa tako, poslanicima. Što uzvišeni Allah kaže u suri Al-An? Fezekir in nefa'ati zikr. Ti opomeni. Ako opomena bude koristila. Ovo i nije za sumnju. Ako. Ja opomeni. Ako bude koristila opomena. A u suri posle nje kaže Fezekir in nema ente muzekir. Leste alejhim bi musajtir. Opomeni. Ti si samo opominjač, a ti sa njima ne vladaš, ti njih prisilit ne možeš. Kome je to rečeno? Opomeni, ti samo šta? Ti ne možeš nikoga uputi svoje. Danas često kažu u Lemi, što vi ne pričate ovim vladarima? Vidite kakvi su. Ja kradu, ja nepravdu čine, ja u Lemu zatvaraju. Što im ne pričate, što im ne govorite? Pa kaže Ibn Sejmin, kaže, otko znaš da im ne govori? Upravo to čini, stalno govorim. Pa dobro, a što se ne odazivaju? Što se onda ne poprave ako vi govorite? Kaže, pa mi i vama govorimo, ali se vi nikad ne popravimo. Kako njima pričamo i kako su oni gluhi, gluhi ste tako i vi, na isti način. Ne govorim za Sejmini skup. Kaže, općenito. Ti koriš njega, zašto onaj tamo nije poslušao? Mi znamo da tamo gdje ima vlast i uvijek pomanjkava vjere. Jer vlast pojede vjeru.
osim Allahu dragi, kod iznimki, to je drugo. Uvijek ima lijepi primjer. A ti si preči da kod tebe to urodi plodom, pa ne urodi. Pa što onda koriš ljude zbog nečega u šta sam upao? Dobro. Svejedno je opominjao ti njih ili ne opominjao, oni neće vjerovati. Islamski učenjaci se razilaze šta je značenje ovoga ajeta. Pa jedni kažu ovo je opći ajet, njime se želi posebna skupina. Inna ladine kafaru, oni koji ne vjeruju, svejedno opominjao ti ili ne opominjao. Znači to da niko nikada neće od nevjernika primiti islam? Kako? Pogledajte danas ovoga vremena. Allahu ekber. Nema sekunde da čovjek ne ulazi u islam. Odunjavno. Pola miliona ljudi godišnje ulazi u islam. Znači, ajet nije objavljen za svakoga. Uprotiv, nikad niko nevjernika ne bi primio islam. Ne, naprotiv. Danas kako su otvoreni putevi do ljudi da može doći vjera, da može doći istina, ljudi hrle u Allahovu vjeru i prihvataju. Nego se ovim, ovo je opći ajet kojim se cilja posebna skupina. Kojim se cilja posebna skupina. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, inna nase kad džeme u lekom. Ljudi su se protiv vas okupili. Ljudi. Da cijeli dunjalog? Nije, jedna skupina se okupila. Pa je došlo općenit izraz, za njime se cilja šta? Jedna skupina. Znači, ovi ljudi koji neće se odazvati, ovo je jedna skupina ljudi čija su srca zapečećena i oni se neće odazvati nikako. Uzvišeni Allah zna iz svog apsolutnog znanja da se ti takvi neće odazvati. Kao što je znao, za koga? Ebu Leheb. Zato ga je prokleo u Kur'anu. To je nemoguće. To je takav tip, to se ne odaziva, on se ne može, on neće da se odazove. Pa je uzvišen Allah spomenuo nama unapred njegov hukm i njegov propis. Pa nije mogao primiti islam ni kao munafik. Da se pretvara. Čak i tako. Neki učenjaci kažu i ovdje uzvišen Allah htio jednostavno da nam spomene jednu skupinu, a da nikoga ne spomene po imenu. To su ti, to su ti. Ne. Jedna skupina ima. Neki učenjaci kažu da su to bile vođe u to vrijeme Ehlul Kitaba. Kao što je bio Huje ibn Ahbab. I Kjab ibn Ešraf. I drugi. Koji su, znači, svoju smrt dočekali u onome o čemu su bili. Nisu pustili sekunde i minute da nanesu muslimanima nekako zlo. I Šejhul Islam Ibn Tejmije prema takvima ima poseban stav. On kaže, o takvi se te oba neće primiti. Rahimehullahu ta'ala, to je stav šejhul islama. Zbog toga što je ogrijezao, ima on argumente kojima to dokazuje, ogrijezao je toliko u tom svome neprijateljstvu, u toliko ogrijezao u svome nevjerovanju, da se od njega te oba neće primiti. Iako ispravno Allahu ta'ala, da čovjek koji iskreno se pokaje, jeli, da se te oba prima od ljudi. Postoji mogućnost da je šejh Islam u temi mislio da neće imati prilike i teufika i mogućnost da se pokaju. Mogu reći da tu priliku zbog njegovog, znači, nevjerovanja. Ali je ovo prvo ispravnije. Znači da se ovdje odnosi ovo na jednu skupinu koja, čije imena nije spomenuta, na jednu skupinu da ima koji su ogrezli toliko da ne mogu, znači, promijeniti sebe i postati vjernici. Khatam Allahu ala kulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Allah je zapečatio njihova srca i njihove uši, a na njihovim očima je koprena i njima bolna patnja pripada, je sedmi ajet o kome ćemo inša Allah govoriti u našem narednom druženju. Allahu ta'ala alam, sallallahu ala nabina Muhammad, wa ala alihi wa sallam.
Allahu, Allahu, Allahu.